Muslimanski omladinski klub i humanitarna organizacija Hajrat provode još jednu u nizu akcija pomoći izbjeglicama iz Sirije. Ovoj akciji, pored brojnih pojedinaca i institucija, pridružio se i Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru. Na ovonedeljnom sastanku menadžmenta donijeta je odluka da Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru kao institucija, kao i zaposleni na ovom univerzitetu, podrža akciju prikupljanja pomoći za migrante iz Sirije. Ovo nije prva humanitarna akcija kojoj se naš univerzitet priključio, ali je svakako jedan od ljepših povoda da se oglasimo i da pomognemo naš narod koji u ovom trenutku zaista zaslužuje ovu pomoć. Ono što je nama vrlo bitno i vrlo drago jeste da su se zaposleni u nekom rekordnom roku dobrovoljno javili i jednim vrlo pristojnim fondom smo ispratili ovu akciju, kako univerzitet, opet kažem, kao institucija, tako i za zaposleni lično i ponaosob. Predstavnica Muslimanskog omladinskog kluba Meliha Preljević zahvalila se učesnicima. Oni su već jednom pružili pomoć izbjeglicama na željezničkoj stanici u Beogradu. Sutra putuju u Suboticu, a nakon Subotice pomoć izbjeglicama pružit će i u ostalim gradovima Srbije. Od samog početka akcije našoj akciji su se pridružili mnogi pojedinci, organizacije i institucije. Danas, kao što ste imali priliku da vidite, ovoj akciji se pridružio i Internacionalni univerzitet. Ja im se ovom prilikom zahvaljam na poverenju i želim da obavestim gledaoce da ćemo, ako Bog da, već sutra dostaviti jedan dio pomoći izbjeglicama koji se nalaze u Subotici. A onda će preostala sredstva, ako Bog da, u narednom periodu biti dostavljena izbjeglicama širom Srbije. Molim Allaha da nagradi svakim dobrom sve one koji su učestvovali u ovoj akciji i molim Allaha da im nadomjesti kao što je to on već i obećao. Ovdje humanost nestaje, jer sve dok izbjeglice iz ratom zahvaćenih zemalja ne pronađu svoje utočište, narod mora brinuti o njima.